obaveštava komandira pomoći. Inače, zaustavljena sa bočne strane počinje napad Zavca. Komander se uzima iz mene organizacije, zahtjeva podršku na vazduha. U ovom momentu svi Jama koji se mogu da držati vazdušne podrške. Po vremenu, da unutrašnjih plovnih puteva, koji pružaju podršku konvoju potrebni vatrenim dejstvima. Ono ptice ili avioni? MIG-ova 29 na zaštiti iz vazduha. U ovom momentu vrši se pružanje prve pomoći ranjenicima i njihova priprema za proceduru medicinske evakuacije vazdušnih pruga. Eno tamo onoga, tamo se ranjenike. U ovom momentu da pratimo i nalet helikoptera HC-40 Skok, će pripadnici specijalnih sredstva vatrom, pružiti ranjenje podrške